Prijavljivanjem kandidata na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru danas je počeo drugi rok za upis na prvu godinu studija. Ovo je prilika da do indeksa dođe ukupno 143 brucoša, 98 na budžetu i 45 na samofinansiranju. Broj slobodnih mesta, zavisno od departmana, prilično je različit, tako da recimo na Departmanu za filozofske nauke, u čijem je sastavu novoakreditovani studijski program psihologija, ima 30 mesta, na prirodno-matematičkim naukama 71, na Departmanu za tehničko-tehnološke nauke u septembru može da skupiše 29, a na Departmanu za biomedicinske nauke 13 brucoša. Prijavljivanje kandidata trajeće i sutra, prijemni ispiti polagaće se 6. septembra. Kandidati koji konkurišu za upis uz prijavu predaju fotokopije svedočanstava sva 4 razreda završene srednje škole i fotokopiju diplome o završnom, odnosno maturskom ispitu, dok originalna dokumenta podnose na uvid. Zbog toga fotokopije dokumenta ne moraju da budu overene. Također, prilikom prijavljivanja prilaže se i dokaz o uplati naknade za polaganje prijemnog ispita.